Nezadovoljni izborom u udruženju drvoprerađivača opštine Sokolac danas su ispred direkcije preduzeća jasno poručili da Rajka Bulajića neće za direktora. Čvrstog su stava da u preduzeće neće ući jer su uvjereni da on nije dobro rješenje. On sigurno ući neće dok smo mi živi. Ući neće, sigurno kažem. Ja, bar ja u svoje ime govorim, a u ime svih ovih kolega. I kolege Stune i on će svi reći nešto o svemu tome. Sigurno ući neće, jer ne znamo kako će drugi biti koji dođu. A za njega sigurno znamo da on to ne vodi kako treba i neće voditi. Ovaj pokušaj je stop kriminal. Ako ne uspjenemo ovo sada spriječiti, ova opština je propala, a mi kao drvoprerađivači, znači bez ikakvog pogovora, nema nas nigdje. U udruženju drvoprerađivača kažu da su, kada je Bulajić u ranijem mandatu bio direktor šumskog gazdinstva Romanija, svi šumski drvni sortimenti odvoženi sa ovih u druge krajeve i preko granice, što je dovodilo u pitanje poslovanje 30 drvoprerađivačkih kapaciteta. S druge strane, direktor šuma Srpske, Risto Marić, tvrdi da Rajko Bulajić nije ni imenovan za direktora šumskog gazdinstva Romanija Sokolac. Mi nismo još definitivno odlučili ko će na tu poziciju dolaziti iz jednog prostog razloga. Vi vrlo dobro znate da šume Srpske su imale takvu situaciju da je statut javnog preduzeća bio objavljen u Službenom glasniku i da je sad objavljen i novi statut i mi moramo da čekamo zakonsku regulativu da bi na osnovu toga mogli da imenujemo određene kadrove na pozicije direktora šumskih gazdinstava. Da li će to biti Rajko Bulajić ili Bašević, ne mogu sada sjetiti imena, Srednja Bašević, to će se odlučiti u idućoj sedmici. Uprkos Marićevim tvrdnjama, drvoprerađivači su nepovjerljivi i nepokolebljivi. Najavljuju nove proteste utorak 18. aprila na dan za koji smatraju da je planirana primopredaja između dosadašnjeg direktora Strahinje Baševića i novo imenovanog Rajka Bulajića. U međuvremenu pozvali su i predsjednika Vlade Republike Srpske i predstavnike resornog ministarstva da dođu u Sokolac, razgovaraju sa drvoprerađivačima i čuju njihovo mišljenje, pa tek tada zauzmu stav o ovom kadrovskom rješenju.